Dobroveče, pratite najnovije izdanje emisije Cariborski žurnal na početku Vesti dana. Prva sednica lokalnog parlamenta zakazana za petak. Period od početka prolećnog raspusta u Dimitrovgradskoj gimnaziji karakteriše veliki broj takmičenja. Poljoprivrednici će od ove nedelje moći da konkurišu kod banaka za subvencionisane kredite. Posle pobede nad ekipom budućnosti, Balkanski stigao na vrh tabele Niške fudbalske zone. Košarkaški klub Niš ubedljivo slavio na parketu u sportskom centru Park rezultatom 90-51. U Dimitrovgradu sutra sunčano, maksimalna temperatura 20 stepeni. Danas je održana sednica opštinskog veća kao priprema za 21. zasedanje Skupštine opštine. Lokalni parlament zasedaće u petak 11. aprila od 10 sati uz direktan prenos na radioteleviziji Caribrod. Na dnevnom redu Skupštine je 40 tačaka, među kojima su izveštaji o radu pojedinih ustanova koje se finansiraju iz budžeta. Predsednik Skupštine opštine zakazao je javnu raspravu o predloženim tačkama dnevnog reda za sredu 9. april od 12 časova. Ministar poljoprivrede Dragan Glamočić potpisao je ugovore sa predstavnicima banaka i osiguravajućih kuća o regulisanju međusobnih prava i obaveza, o kreditnoj podršci i osiguranju poljoprivrednih gazdinstava. Krediti će na raspolaganju biti do septembra ove godine. Poljoprivrednici će od ove nedelje moći da se prijavljuju kod banaka za subvencionisane kredite. Ministar poljoprivrede Dragan Glamočić kaže da su ovo najpovoljniji dinarski krediti na tržištu, čiji je cilj podrška sektoru poljoprivrede. Potpisali smo ugovore sa 12 banaka i 6 osiguravajućih kuća, što samo govori da je izuzetno veliki odziv prema ovoj vrsti kredita. Konkretno radi se o kreditima na 3 godine, sa godinom dana grejs perioda. Kamatna stopa je 4-6%, 4% je za stočarstvo, za sve drugo u poljoprivredi je 6%, nema devizne klauzule, što je veoma važno za naše poljoprivrednike. Ministarstvo će svoj deo odobravanja zahteva završavati u roku 24 sata, kredit na raspolaganju do septembra meseca, kada pravimo presek da vidimo koliko je interesovanje poljoprivrednika. Krediti najviše odgovaraju mladima, ali i onima koji se opredele da ostanu na selu. Imamo dovoljno para obezbeđeni, tako da možemo da nastavimo s kreditnom podrškom i nakon septembra meseca. Do tada nam je na raspolaganju negde oko 35 miliona evra bankarskog portfolija, što je veliki, da kažemo, novac. Poljoprivrednici moći da kupe i traktore i sejalice, da ulože i u skladišta i u puno toga što je sve u poljoprivredi, da kupe stoku i tako dalje. Pravo na kreditnu podršku imaju fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i pravna lica, zemljoradničke zadruge sa najmanje 10 članova. Pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja prava na kreditnu podršku dostupan je na web sajtu Ministarstva poljoprivrede, a za sva pitanja otvoreni su telefoni infocentra Ministarstva. Period do početka prolećnog raspusta u Dimitrovgradskoj gimnaziji karakteriše veliki broj takmičenja. O brojnim aktivnostima u gimnaziji Sveti Kirilo i Metodije razgovarali smo sa direktorkom ustanove Snežanom Simeonov. Ovo tromesečje karakterno je za Dimitrovgradsku gimnaziju da, pored ostalog, održavaju se i brojna takmičenja. Pa bila su takmičenja iz mnogih predmeta, iz fizike, opštinsko, okružno, prestoji, republičko. Joca Vesna, učenica 4. razreda, plasirala se za republičko takmičenje. Bilo su takmičenje iz stranih jezika, sportova, takmičenje u košarci, u malom fudbalu. Bilo je takmičenje za frankofonu pesmu, takmičenje Misliša 2014, i koje je jedno od najmasovnijih takmičenja, u stvari takmičenje u kome se učenici najmasovnije odazivaju, pored takmičenja bugarskog jezika. Znači, oko 40 učenika se ove godine takmičilo, to jest učestvovalo na takmičenju. Takođe je bilo opštinsko takmičenje iz srpskog, školsko iz hemije, prestoji opštinsko takođe, međuokružno, prestoji takmičenje iz istorije, školsko je već bilo, opštinsko takmičenje, iz biologije i iz mnogih drugih predmeta. Gde su vaši učenici po vama pokazali najbolje rezultate? Pa evo, do sada, što je poznato kao rezultat, je da Joce Vesna ide na republičko takmičenje iz fizike,
i da imamo učenike koji su se plasirali za republičko takmičenje iz Bugarskog, Milica Ivanov, koja je zauzela treće mesto. Na opštinskom takmičenju to je učenica prvog razreda. Iz drugog razreda Gabriela Petro zauzela je drugo mesto i Jovana Ivanov treće mesto. Iz trećeg razreda Kristina Đokić, Miloš Mladenov, Julije Kostov, Nemanja Ivanov, Oliver Kostov zauzeli su treće mesto i najviše poena ima učenik četvrtog razreda Boris Ranče, koji je zauzeo prvo mesto, i Danica Branković treće. Ovi učenici idu na republičko takmičenje iz bugarskog jezika, koje će biti održano 25. maja u selu Božica. Brojni predstavnici visokoškolskih ustanova iz Srbije i Bugarske posetili su vaše maturante ovih dana. Znači, našu školu posetili su predstavnici mnogih škola, visokih škola, strukovnih studija, mnogih fakulteta, koji su predstavili svoj studijski program našim maturantima. Iz različitih gradova Srbije su bili predstavnici tih škola. 12. aprila su organizuju predstavljanje studijskih programa Univerzite Singe Dun u Nišu i bit će obezbeđen besplatan prevoz. To je subota. Znači, sledeća Pravni fakultet iz Niša i mnogi drugi. Takođe, fakulteti iz Republike Bugarske bili su predstavnici, rektori nekih fakulteta, posetili su našu školu i veoma interesantan je Univerzitet za telekomunikacije i pošte, koji ima i svoje sobstvene studentske domove u okviru, koji se nalazi u studentskom gradu pored samog fakulteta. Interesantno je, nismo to do sada znali, da oni svojim učenicima obezbeđuju plaćeni staž. Znači, od prve godine kreću na stažiranje i dobiju novčanu naknadu za to. Što je jako dobra varijanta za učenike koji su slabijih mogućnosti, materijalnih mogućnosti. Oni su ponudili saradnju i potpisivanje okvirnog ugovora o kome može biti reč u nekoj posebnoj emisiji. Ovih dana održavaju se i sednice odeljenskih veća. Održane su sednice odeljenskih veća za četvrti razred, a sutra će biti održane sednice odeljenskih veća za prvi, drugi i treći razred. U okviru projekta Novinarske perspektive kulturno-istorijskog nasleđa i prirodnih znamenitosti u južnom graničnom regionu Srbije i Bugarske, ekipa radiotelevizije Carigrad sa kolegama iz još sedam medijskih kuća boravila je u Bugarskoj. Projekat realizuju novinarsko udruženje Balkanski forum iz Samokova, Centar za demokratiju i razvoj Juga Srbije iz Leskovca i Regionalni istorijski muzej iz Ćustendila. Koordinator za medije je Ljiljana Stojanović iz Leskovca. Osnovni cilj projekta jeste bolje upoznavanje ljudi koji žive u pograničnom regionu, jedni pored drugih praktično, ali došli smo do zaključka da ipak malo znamo jedni o drugima. Ko bi najbolje upoznao ljude? Šta se dešava u Bugarskoj ili u Srbiji? Kakva je tradicija, kultura, kakvi su običaji i kako ljudi sada žive nego novinari? U trodnevnoj poseti Bugarskoj boravile su novinarske ekipe iz Leskovačkog dopisništva RTS-a, Lista Danas, Niških narodnih novina, Jug Presa, Nove naše reči, Agencije Fonet, Politike i Radio Televizije Caribrod. Ekipe su posetile kulturno-istorijske spomenike u Perniku, Sofiji, Samokovu i Borovcu. Upravo lokalni mediji iz malih sredina, kao što je Radio Televizija Caribrod, na najbolji način promovišu kulturno-istorijsko nasleđe, kaže Tanja Mangalova, rukovodilac novinarskog udruženja Balkanski forum, vodećeg partnera u проекту. По принцип нашата телевизия бълва такива турски сериали, но те
особено хората от провинцията са петимни да се срещнат помежду си. И това го направиха. Аз мисля, че това беше основната цел на нашия проект. У завършной фази реализации проекта преостаје још посета бугарских новинара Србији, а затим и форум свих учесника који ће се одржати наредног викенда у Србији. То неће бити крај сарадње бугарских и српских новинара. Ideja jeste sjajna, pokazalo se njenom realizacijom da potreba postoji, saradnja sa bugarskim partnerima je bila stvarno fantastična, mi do duše imamo nekakve primetbe na ponašanje naših ljudi u Beogradu, pre svega kontrolora i ostalo, i odnosu prema projektu, gde čini nam se nije bila bitna suština projekta i kako se to realizuje, nego možda neke administrativne stvari pre toga, ali u svakom slučaju ozbiljno razmišljamo o tome da se nastavi ovakva saradnja na bilo koji način i mislimo da je najvažnija saradnja novinara, upravo zato što sam i ja u tom poslu i mislim da je to možda nekakav način da rešimo i neke druge stvari u novinarstvu, a to je pre svega socijalni položaj. Projekat se realizuje uz pomoć sredstava IPA Fonda za prekograničnu saradnju Bugarska-Srbija. Pred oko 500 gledalaca Balkanski je savladao budućnost rezultatom 3-1. Posle 19 odigranih kola zauzeo lidersku poziciju u niškoj zoni. Posle upotrebljivog centaršuta kapitena Nackov u 53. minutu, Branislav Ivanov zakucao je loptu glavom u mrežu nemoćnog Stamenkovića za 1:0. Rezervista Uroš Aleksić u 78. minutu dovodi Balkanski u vođstvo od 2:0. U 86. minutu Nikola Stojković dobija aplauz na otvorenoj sceni zbog evrogola kojim budućnost smanjuje na 2-1. U 90. Marko Milev tek što je ušao sa klupe overava pobedu za konačnih 3-1. Šef stručnog štaba Vojislav Aleksić zadovoljen je postignutim rezultatom. Prvo poluvreme malo nervozno, verovatno su igrači bez obzira što sam im ja govorio drugačije da neće biti tako lako, verovatno su očekivali da ćemo mnogo lakše doći bar do tog prvog gola. Međutim, smogli smo snage, sredili smo se u poluvremenu i drugo poluvreme je pokazalo u stvari naše pravo lice bez obzira na ovaj primljen gol. Mislim da smo potpuno zasluženo izvojevali ovu pobedu i svakako se vidi šta treba raditi dalje, kako treba raditi dalje da bismo se držali tu gde jesmo. Posle pobede Svrljiga nad Dinamom od 2:0 i minimalnog trijumfa Radena protiv Slogi u Leskovcu, Balkanski trenutno sa 38 bodova na kontu zauzima lidersku poziciju niške zone. Lebančani su drugi sa istim brojem bodova, a Dinamo je sa prvog pao na treće mesto sa 37 bodova. U sredu se igra odloženi susret između Radana i Svrljiga, koji će doneti nove promene u samom vrhu tabele. Pioniri Balkanskog ubedljivo su savladali Radan rezultatom 6:0, dok su Petlići u meču istih rivala poraženi 2:1. Futbaleri Željuše uspeli su da odigraju nerešeno 1:1 protiv Spartaka u meču drugog kola nastavka prvenstva okružne lige na Pirotskoj Ciglani. Košarkaši Niša ubedljivo su savladali Dimitrovgrad u 23. kolu prve muške regionalne lige Istok rezultatom 90-51 i zadržali lidersku poziciju na tabeli. Ni u jednoj četvrtini meča Dimitrovgrad nije pružio dostojan otpor Nišlijama koji su na parketu u sportskom centru Park ostvarili 19. pobedu u prvenstvu uz 4 poraza koliko ima i drugoplasirano Zdravlje iz Leskovca. Zoran Gerov iz Dimitrovgrada ovako je video meč sa liderom prvenstva. Nema bukvalno opravdanja za tako visok poraz, ja mislim da je to najviši poraz od kako igramo pred dimitrovgradskom publikom, mislim na ove dve poslednje sezone. Jednostavno i igračima sam rekao, pokušao da citiram Željka Obradovića koji je na zadnjoj utakmici poraza Fenerbahče rekao njegovim igračima je potpuno svejedno bilo da li će izgubiti 20 ili 30 razlike, sramoto je što i našim igračima bilo svejedno da li je razlika minus 10, 30 ili 40. Jednostavno, pred domaćom publikom takav odnos ne sme da se ponovi. Posle 23 odigrana kola, Dimitrovgrad se nalazi na 8. mestu i ima skoro 10 pobjeda i 13 poraza. Mlađe selekcije Dimitrovgrada ostvarile su polovičan uspeh. Pioniri su doživjeli ubedljiv poraz od Konstantina 91-44, dok su kadeti uspjeli da savladaju vršnjake Niškog juniora 67-62.
Ženska ekipa od bojkaškog kluba Caribrod poražena je od Niške desetke sa 3-0 u 13. kolu međuokružne lige Niš. U posljednjem kolu Dimitrovgradske odbojkašice bit će domaćin na Isusu. U posljednjem 14. kolu međuokružne lige za pionirke odbojkašice Caribroda pobedile su Niški Asa 3-1 i time je završila sezonu na 7. mjestu u konkurenciji 8 ekipa. Šahovski klub Caribrod u 3. kolu Kupa Centralne Srbije Grupa Jug savladao je Donji Komren rezultatom 2:5:1. U Blacu je po 7. put održan tradicionalni kup u karateu. U konkurenciji 170 takmičara iz 14 klubova, svi karatisti Caribroda koji su nastupili vratili su se sa odličjima. Osvojeno je ukupno 13 medalja, 5 zlatnih, 7 srebrnih i 1 bronzana. Dnes za Vinagini napusna dimitrovgradski žurnalist i publicist Stefan Nikolov Čeča. Роден през 1940 година в село Верзар, основното си и средно образование завършва в Димитровград, а више следва в Ниш. Повече от 30 години работи като журналист в редакцията на вестник Братство, но пише и за списание Мост и детското списание Другарче, както и за редица други медии в Сърбия и България. Автор е на редица стихосбирки, разкази, есета и художествени критики. Един е от инициаторите за откриване на радиотелевизия Цариброд и член на първия управителен съвет на културно-информационния център Цариброд. Стефан Николов ще бъде погребан утре в 13 часа на Димитровградските гробища. А превременски прогнози о данашнем празнику. Православни верници данас славе Благовести, jedan od 12 najvećih hrišćanskih praznika. Празнование je posvećeno Blagu Vest, kada je Arhangel Gavrilo objavio Devi Mariji i Sveti Bogorodici da je Gospod Bog izabrao da bude majka Isusa Hrista. U svim pravoslavnim hramovima služene su praznične liturgije. U narodu se smatra da danas počinje prolećna setva. A sad o vremenu. Sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine najavljuju meteorolozi za sutra. Vetar će biti slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 5 do 11, maksimalna dnevno od 20 do 25 stepeni. Uveče i tokom noći na severozapadu na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Dimitrovgradu sutra i jutro promenljivo oblačno, tokom dana sunčano uz slab severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 8, maksimalna 20 stepeni. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, pojačanim severozapadnim vetrom i padom temperature u sredu će se sa severozapada proširiti na druge delove zemlje. Na višim planinama očekuju se susnežica i sneg. U četvrtak i petak promenljivo oblačno i svežije sa kišom. I još jednom vesti dana. Prva sednica lokalnog parlamenta zakazana za petak. Period od početka prolećnog raspusta u Dimitrovgradskoj gimnaziji karakteriše veliki broj takmičenja. Poljoprivrednici će od ove nedelje moći da konkurišu kod banaka za subvencionisane kredite. Posle pobede nad ekipom budućnosti, Balkanski stigao na vrh tabele Niške fudbalske zone. Košarkaški klub Niš ubedljivo slavio na parketu u sportskom centru Park rezultatom 90-51. U Dimitrovgradu sutra sunčano, maksimalna temperatura 20 stepeni. Gledali ste Caribrodski žurnal, hvala na pažnji, prijetno večer.